Građani Bosne i Hercegovine već godinama oslanjaju se na pomoć dijaspore, ali pandemija virusa korona zatvorila je granice, uzdrmala svjetske ekonomije, mnoge naše ljude u inostranstvu ostavila bez posla, tako da je sve manje onih koji šalju novčanu pomoć svojima u zavičaju, a i onih koji šalju, šalju manje. Pa ne mogu ni da pošalju, ali je tam sad i smanjen posao i sve to nije koliko kad je normalno bilo. Niđe nije što, sad su uvedene i ove ne možeš prelaziti tam preko granice. Pa nekada pošalju kad nema. Kriza već dugo traje i u Evropi. Korona je samo jedan okidač koji će ubrzati i produbiti tu krizu, tvrdi ekonomista Aleksa Milojević. Ljudi sa naših prostora, koji su u razvijenim evropskim zemljama, mahom jeftina radna snaga, prvi će biti na udaru pada standarda, tako da će, objašnjava Milojević, biti i manje novca iz dijaspore, što će dodatno uzdrmati Bosnu i Hercegovinu. Očekivati da će taj priliv sredstava po tom osnovu biti mnogo manji i da će vjerovatno velikim dijelom ljudi se opredjeljivati za iseljavanje, obzirom da odlazi mlada radna snaga, odlazi čitave porodice i da je očekivati da će u budućnosti taj priliv biti sve manji. Znači, naši će se gubici povećavati. Mnoge uslužne djelatnosti u Bosni i Hercegovini, čije se poslovanje najviše održavalo zahvaljujući našoj dijaspori, jer su usluge mnogo jeftinije nego u inostranstvu, sada u vrijeme korone prepolovile su svoje prihode. Veliki broj pacijenata iz inostranstva je u stvari otkazao ovaj svoj dolazak, a i onaj broj koji je došao sticajem okolnosti bio je u strahu bilo šta da radi, jer je bilo pitanje da li će se i kada morati da se vrati u zemlje Evropske unije. Uvođenje strožih mjera ugasilo i slavlje. Znamo kako je nekad dijaspora bila široke ruke, ali sada je korona mnoge ugostitelje, fotografe ostavila bez posla. U početku, znači kad je krenula korona, su odgađali te svadbe, pomjerali su za sredinu godine, kraj godine, međutim sad kako je došla kraj godine, oni su odgodili svoje svadbe i razne znači manifestacije koje mi snimamo i fotografišemo, tako da je to dosta utjecalo na naš rad. Pa zbog svega ovog morao sam, znači bio sam prinuđen da otpustim troje radnika. Prema zvaničnim podacima, u 2019. godini BiH dijaspora je u zavičaj poslala čak 2,5 milijarde evra, što čini 14% bruto društvenog proizvoda, značajnu stavku koja je čuvala socijalni mir. Međutim, ove godine zbog korona krize samo od aprila do juna taj priliv novca je smanjen za 110 miliona evra. Ekonomisti procjenjuju da produbljavanjem krize može se očekivati drastičan pad ovih doznaka.